23. oktobra pre 76 godina borci Novosadskog partizanskog odreda oslobodili su Novi Sad, a tada su se povukle i posljednje fašističke okupacione trupe. Nakon trojpogodišnje okupacije, zahvaljujući uspehu boraca Narodno-oslobodilačke borbe i vojnika Crvene armije, 20. oktobra oslobođen je Beograd, a nastavkom akcije protiv neprijatelja, tri dana kasnije, 23. oktobra 1944. godine, oslobođen je i Novi Sad. 20. oktobra oslobođena je jugoslovenska prestonica Beograd, a dalje u sklopu izvođenih daljih operacija protiv neprijatelja i njegove žive sile, Novi Sad će biti oslobođen 23. oktobra. Ono što svako znamo, partizanske jedinice dalje su forsirale prema zapadu države, gde će se uskoro formirati Sremski front, gde će se odigrati najveća ratna operacija tokom drugog svjetskog rata na prostoru Jugoslavije, to jeste Batinska bitka, dok će Crvena armija dalje forsirati svoj prodor prema Budimpešti i zatim prema Beču, odnosno dalje ka Nemačkoj. Period okupacije jedan je od najregresivnijih perioda u istoriji, a kako podsjeća Petar Đurđev, direktor Istorijskog arhiva grada Novog Sada, ovaj period odneo je mnoge žrtve. Podsjetit ću vaše gledalce da je već prilikom okupacije proterano preko 20.000 građana na osnovu svoje etničke i verske pripadnosti, da je tokom trajanja te okupacije preko 5.000 ljudi, to su 5.000 Novosađana, izgubilo živote, bez obzira na svoju pol, veru ili nacionalnost. Mahom su to bili, naravno, Srbi i Jevreji. Ginulo se u koncentracionim logorima, ginulo se zbog prinudne mobilizacije, ginulo se i tokom uvođenja okupacije i uspostavljanja tog sistema nacionalne neravnopravnosti koji je trajao. Naravno, bila je ogromna pogibija tokom izvođenja one zločinačke šajkaško-novosadske racije. Drugi svetski rat razorno je delovao i na tadašnju privredu i infrastrukturu grada. Novi Sad je ostao bez jednog značajnijeg privrednog preduzeća tokom trajanja Drugog svjetskog rata. Podsjetit ću vaše gledalce da nije bilo ni kanalizacije, ni vodovoda, da je električna centrala uništena u augustu 1944. godine i da je neprijateljska živa sila, kada se povlačila iz Novog Sada, započela opet i uništavanje onog malog što je preostalo, a to jeste bio jedini most koji se nalazi između Srema i Bačke, da je minirana i Sajam, da je pokušano da se nanese još veća šteta gradu i jednostavno Novi Sad je bio privredno ruiniran, demografski uništen, bez 5.000 svojih sugrađana i u takvom jednom momentu sinula je konačno sloboda koja je donela ogroman preporod Novog Sada. Jer podsjetit ću opet još jednom vaše gledalce, Novi Sad prerastao jedan veliki administrativni politički centar u toku trajanja stare Jugoslavije. Nekada varoš na obali Dunava sa populacijom od oko 40.000 stanovnika, Novi Sad je u posleratnom periodu koji, kako kaže naš sagovornik, također nije bio lak. Izrasta u ekonomski, privredni, univerzitetski i kulturni centar koji danas broji preko 400.000 stanovnika.